Mami i tate, ako ne gledate našu listu u toku novogodišnje noći... Reći ćemo vašoj deci ko stavlja paketiće ispod jelke. 31. decembar od 21:10 do ponoći 50 najvećih hitova XU Zlatne 80-te. Usled konzumiranja ovog programa moguće su neželjene indikacije, prekomerna doza alkohola, izlivi emocija, višečasovno đuskanje, povraćanje preko terase i spavanje ispod stola. Za savete se obratite uredniku emisije ili lokalnom apotekaru.